U Stanarima je svečano puštena u rad novo izgrađena termoelektrana Stanari u koju je uloženo 550 miliona evra. Zaposleno je oko 1000 radnika. Ovo je jedan od najvećih energetskih regionalnih projekata i pojedinačnih projekata u Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Termoelektrana Stanari u potpunosti je usklađena sa ekološkim propisima Republike Srpske i s direktivom Evropske unije. Narednih 40 godina termoelektrana Stanari moći će nesmetano da radi, to pokazuju potvrđene rezerve uglja od 108 miliona tona. Ovo je jedan od najznačajnijih energetskih projekata u posljednjoj deceniji koji će obezbijediti energetsku stabilnost Srpske i Bosne i Hercegovine, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Čuli smo razne priče o Republici Srpskoj koja nema investicije i tako dalje. Ovo je čisti neman svega toga. Prije nekoliko dana smo otvorili autoput u dužinu 36 km ovdje u neposrednoj blizini i ovdje u neposrednoj blizini ovdje će se grad petlja na taj autoput kako bi se čitao ovaj prostor dobio jednu novu dimenziju za razvoj i za funkcionisanje. Termoelektrana Stanari će godišnje proizvoditi 2 miliona megavata električne energije, što jasno pokazuje, kaže premijerka Srpske Željka Cvijanović, da se radi o velikom proizvođaču električne energije. On će značajno poboljšati naše proizvodne kapacitete, doprinijeti povećanju proizvodnje električne energije za nekih, čini mi se, 28% u odnosu na prethodni period. To automatski znači i povećan izvoz. Predsjednik grupacije EFT Vuk Hamović je rekao da je projekat završen prije planiranog roka i demantovao pojedine tvrdnje da termoelektrana Stanari neće raditi u skladu sa ekološkim principima. Generalno, govoreći o tim primjedbama iz ugla ekologije, naravno da je lako reći da svaki industrijski objekat, pa i ovaka termocentrala, nema pozitivan utjecaj na ekologiju. Ima izvjesnu emisiju negativnih gasova, ali to ne znači da treba život zaustaviti i zaustaviti izgradnju privrednih i industrijskih objekata. Ambasadorka Kine u Bosni i Hercegovini Chen Bo istakla je da je termoelektrana Stanari prva termoelektrana u Evropi koju je Kina samostalno projektovala. Termoelektrana je projektovana sa svim ekološkim standardima i kao takva izdvaja se kao jedna od najboljih u Evropskoj uniji. Rudnik i termoelektrana Stanari zapošljavaju skoro 1000 ljudi, što uz visok prosjek iznosa plata koje primaju značajno popravlja i ekonomsku sliku opštine Stanari i Dobojske regije.